Poštovani predstavnici medija, nam se obratim u svoje lično ime i ime Subotica Transa. Gospodin gradonačelnik Stevan Bakić je puno detalja ovdje izneo, tako da ću ja samo potruditi se da upotpunim te detalje. Znači, prethodnih dana u medijima i na konferencijama za štampu određenih političkih partija izrečene su notorne neistine. Ovo je ono što mogu da dodam samo da ljudi znaju koji to radove rade i znamo što je istina. Vi ste sad dobili kompletnu informaciju, znači što se tiče predmetne nabavke koja je bila sporna, koja je navedena, znači neko je pobrkao babe i žabe. Mi smo kupili multifunkcionalne uređaje za funkcionisanje preduzeća koji u sebi sadrži starter, koji u sebi sadrži kompresor i koji u sebi sadrži uređaje za punjenje akumulatora, što je neophodno za funkcionisanje Subotica Transa. Isto tako, taj uređaj nije kupljen sredstvima građana, nije kupljen sredstvima Subotica Transa, nego kupljen iz donacije koja je sklopljen sa Dunav osiguranjem kao našim dugogodišnjim partnerom. Što se tiče druge obmane, odnosno druge prevare, a koje se tiče privatizacije, bio sam slobodan da nakon stava Ministarstva saobraćaja kao resornog ministarstva i prezentovanog izveštaja, kao i komparativne analize stanja na tržištu u celoj Srbiji, a tu bih pokušao da vam približim malo ono o čemu sada govorim, da u javno-privatno partnerstvo, odnosno nešto što je opozitno u privatizaciji, privatizacija podrazumeva trajnu promenu strukture u vlasništvu kapitala, javno-privatno partnerstvo je ograničeno na određeni period. I to nije privatizacija kao što je iznešeno na određenim konferencijama za štampu, nego se radi o oročenom vremenskom periodu kada bi građani dobili kvalitetniju uslugu i jeftiniju uslugu. Ono što se dešava na teritoriji Republike Srbije jeste da u gradovima Loznica, Topola, Srbobran, Niš, Jagodina, Šabac, Paraćin, Delimično, Beograd, Kaljiža, Valjevo, Koceljeva, Lajkovac, Pirot, Bačka, Palanka, Ćuprija, Knjaževac, Kovin, Smederevo, Zaječar, Kraljevo, Sokobanje, Novi Pazar, Mali Zvornik, Šid, Ljig, Prokuplje, Prijepolje, Užice, Bačka, Topola, Veliko Gradište, Požarevac, Bogatić, Kula, Bor, Aleksinac, Kuršumlija, Žagubice, Kruševac, Inđija i Negutin funkcioniše javno-privatno partnerstvo. Javno-privatno partnerstvo je jedan postupak koji na kraju odobrava Vlada Republike Srbije i nema nikakve veze sa lokalnom samoupravom. Lokalna samouprava je tu korisnik i lokalna samouprava može da bude inicijator. Takvu odluku, takvu stratešku odluku donosi Vlada Republike Srbije kroz svoju komisiju. Prema tome još jedna stvar da je neko iz Subotice pokušao nešto da uradi je demantovana i na ovaj način. Javno-privatno partnerstvo kao oblik poslovanja javno-komunalnog prevoza se pokazalo kao kvalitetno u svih ovih 40 gradova. Znači, kada sam radio komparativnu analizu i kada sam analizirao Subotica Trans, svi vi znate da je koliko mi imamo pritužbi na kvalitet naše usluge, kakve autobuse vozimo, kakve uslugu pružamo, svima vam jasno o čemu pričam. Taj partner, eventualno potencijalni partner, koji bi mogao da dođe da bude partner Subotičanom u ovom poslu, bi morao naravno da donese određenu investiciju. Ta investicija bi se ogledala kroz kvalitetni saobraćaj koji bi se dešavao u našem gradu. Naši sugrađani bi se vozili na kvalitetni način, vozili bi se na bezbedni način. O stanju Subotica Transu mogu da vam kažem sledeće. Korona, epidemija korone je smanjila broj putnika sa 6 miliona na 4 miliona 800.000. To znači pad od 20%. Taj pad od prihoda od 20% nominalno iznosi 150 miliona dinara. Sledeći veliki udarac za Subotica Trans je 55 miliona dinara u prošloj godini samo povećanja minimalne cene rada. Takođe, Ukrajina, svi znate šta se desilo, svi vidite na benzinske pumpe, sipate gorivo sa 120 dinara na 220 dinara današnji dan. To je 80 miliona dinara. Povećanje plata od 12,5% se manifestovalo na naš budžet sa opterećenjem od 68 miliona dinara. Taj iznos, kada sve saberete, 353 miliona dinara na koji niko nije mogao da reaguje. Znači, ovo je jedan sistemski poremećaj na koji mi ne možemo da reagujemo. To su opterećenja Subotica Transa. Ono što dodatno opterećuje poslovanje Subotica Transa i zbog čega je jako dobro da postoji ova saobraćajna studija, jeste da razgraniči više neke stvari koje nisu prirodne i koje nisu normalne. Preduzeće, javno preduzeće Subotica Trans je formirano da podmiruje usluge transporta Subotičana. Međutim, Subotica Trans kao javno preduzeće radi neke druge stvari. To su nasleđene stvari. Subotica Trans ima razvijenu mrežu međumesnog saobraćaja koji generiše gubitak. Taj gubitak je nešto što ne treba da snoše poreske vodnice grada Subotice. I
to je nešto što će vam studija morati konačno da odvoji i kada će grad morati, što kaže, jasno da se opredeli za svoju komunalnu delatnost, za svoje sugrađane i da ćemo mi plaćati, što kaže, ono što jeste za Subotičane, a neće morati da podržavamo međumesni saobraćaj koji generiše gubitak u nemaloj meri. A ostale opštine koje se nalaze u široku Subotice moraju da počnu da razvijaju svoj prevoz i moraju da vode računa svojim građanima. Ja isto tako ne mislim da je momenat da se moja inicijativa nije dočekala da kaže da idem u tom pravcu, nego da se sačeka sveobuhvatna analiza. Ja verujem da to što kaže u mom ličnom mišljenju, jedan period koji će samo, što kaže, potvrditi sve ovo, svih ovih iznešenih podataka, mislim da je svima jasno što kaže da ako cijela Srbija, osim Novog Sada i Subotice, ide u tom pravcu, smatram da ćemo mi morati kad tad, i s obzirom da postoji preporuka nadležnog resornog ministarstva, verujem da je to nešto što će ići u budućnosti, ali isto tako ostavim što kaže da konačni sud da saobraćajne studije saobraćajnog fakulteta u Beogradu, koja će napraviti celokupan presek i koja će odvojiti, naravno što kaže, gradski saobraćaj od međumjesnog saobraćaja koji obuhvata Horgoš, Vrtonoš, Kanjižu, Male pijace, Sentu, Kanjižu, Novi Kneževac, pa ćemo nakon toga moći kad odvojimo komunalnu delatnost od međumjesnog saobraćaja da kažem šta je to što treba i koliko to može da bude povoljnije za građane Subotice. Toliko u mene.